Hitno zatvaranje prelaza za uvoz poljoprivrednih proizvoda Izačić, Orašje i Gorica kao prvi zahtjev kojeg su poljoprivrednici postavili još prije 9 dana, sad za sad ostaje kao razlog nastavka protesta i blokade graničnih prelaza. Iz Uprave za indirektno porezivanje poručuju da će na pomenutim prelazima pojačati kontrolu, ali da ih ne mogu ukinuti. Mi tvrdimo da granični prelazi bez terminala ne mogu da rade i tvrdimo da i ove granične prelaze koje su prema Evropskoj uniji treba riješiti, sva roba mora da ulazi u terminale. Na robi koja uđe u terminale, koja se carini, naplate se porezi, carine, prelevani, od toga živi država. Ako je dobro u državi, bit će dobro i nama, ne samo nama poljoprivrednicima, i vama novinarima. Ipak, jedan od postavljenih zahtjeva poljoprivrednika koji se odnosi na uvođenje plavog dizela, prema riječima Usorca, na sjednici Upravnog odbora Uprave za indirektno porezivanje prošao je jednoglasno i nacrt izmjena i dopuna zakona o akcizama u BiH već je upućen u proceduru nadležnim institucijama entiteta i BiH. Mi računamo da uvođenje plavog dizela bi iz zajedničke kase, dakle, na godišnjem nivou bilo negdje blizu 50 miliona konvertibilnih maraka, ali to treba zakonski da se razradi, treba da o tome se izjasne komisije za financije, budžet, parlamenta, entiteta, da se vrati ponovo na upravni odbor uprave, a onda uprava ide prema savjetu ministara, a savjet ministara ide prema državnom parlamentu. Nažalost, komplikovana procedura, ali evo vidjet ćemo da pokušamo neke stvari uraditi koje su u interesu tih ljudi. Istovremeno, dok je zasjeda Upravni odbor Uprave za indirektno porezivanje i dok se čekalo šta će oni odlučiti, Upravni odbor Udruženja poljoprivrednika danas je u Gradišci proširio listu zahtjeva za još 3. Prelevmane usmjeriti u poljoprivrednu proizvodnju prema zakonu BiH, osigurati punu kontrolu kvaliteta i cijena uvezenog mlijeka, mesa, povrća i prerađevina od ovih sirovina, kao i uvesti sezonske prelevmane po prijedlogu Udruženja povrtlara. Svi oni danas priključili su se mljekarima i uzgajivačima svinja i povrtlari, pa i peradari Federacije BiH, prvi put danas, ukupno njih 6 udruženja. Mi smo država koja na godišnjem nivou za uvoz hrane plaća 3 milijarde 800 miliona maraka, a 90% možemo proizvoditi na domaćim vlastnim farmama i imanjima, i to vam sve po sebi govori. Nismo, nažalost, do sada nismo imali državne institucije takvog nivoa koji će zaštititi primarnu poljoprivrednu proizvodnju, znači u svim segmentima, obzirom da smo industrijski uništena zemlja, da vam ja ne ponavljam, svi kapaciteti industrijski su u državi Bosni i Hercegovini totalno uništeni i ostala su nam samo Bogom dana 3 resursa, znači zemlja, voda i šume. To su jedino potencijali kojima se mi možemo baviti i od kojih se može nešto očekivati. Protesti se i dalje nastavljaju. Predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac još jednom ponavlja da, iako su zadovoljni ishodom današnjeg dana, ne isključuje mogućnost da traktorima krenu u blokadu spor na 3 prelaza, a do ponedjeljka se svakako neće razilaziti.